Poštovani gledaoci, želim vam dobar dan. Subota u Bosnu donosi djelimično oblačno vrijeme, u Hercegovini kiša i lokalni pljuskovi. Vjetar slab uglavnom južni i jugoistočni. Dakle, u istočnoj i centralnoj Bosni pretežno sunčano vrijeme, u jutarnjim satima uz prisutnost magle i niske na oblake. Kako dan bude odmicao, postepeno razvedravanje, ali u večernjim satima svakako treba ponijeti kišobrane. Temperature zraka u padu, ali uslušno u novembar, te su vrijednosti iznad 20 stepeni, svakako iznad prosjeka. Sunčano vrijeme prevladavat će u Semberi i Posavini. Prvi dio dana donosi nešto više oblaka, nakon toga sunce, a maksimalna dnevna temperatura iznosit će 18 stepeni u svim gradovima ove regije. Prema kraju dana pljuskovi koji će se nastaviti i u nedjelju. Slična vremenska slika i na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje. Uz povremeno više oblaka može pasti i malo kiše. Temperature i dalje ugodne, tako će živo u termometru dosegnuti do najviše 17. podioka, a vrijednost UV indeksa iznosit će 3. Na jugu naše zemlje je potpuno drugačija vremenska slika. Dominirat će oblačno vrijeme praćeno kišom i lokalnim pljuskovima, a u noći na nedjelju ponegdje i grmljavinsko nevrijeme. Najviša dnevna vrijednost zraka od 18 stepeni očekuje se u Mostaru i Neumu. Osjetno hladnije standardno u Tomislavgradu i Gacku sa 12 stepeni. Dnevne vrijednosti zraka će se prema kraju dana i tekako spuštati, te se treba toplije obući. U susjednoj Hrvatskoj promjenjivo kiša i grmljavina, uglavnom prije podne, te prolazno jak jugozapadni vjetar. Pretežno sunčano vrijeme dominirat će tokom dana u Srbiji, prema večernjim satima kiša i pljuskovi širom zemlje. Od gradova iz okruženja izdvajamo Budvu, u kojoj se do daljnjeg prognoziraju kišni intervali. Današnji maksimum iznosit će 19 stepeni, a od sutra porast dnevnih vrijednosti zraka. Stigli smo do kraja vremenske prognoze. Vama, dragi gledaoci, hvala na izdvojenoj pažnji i svakako ostanite uz program OBN televizije.